Povodom dana prve i druge romanijske brigade, vijence su položili predstavnici grada Istočno Sarajevo, opštinskih boračkih organizacija Sarajevsko-romanijske regije, kao i predstavnici opštine Sokolac Subnora, boračke organizacije Sokolac koja je organizator ovog događaja, te organizacija porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Sokolac i članovi porodica poginulih boraca. Kroz prvu i drugu romanijsku brigadu prošlo je više od 15.000 vojnika. Prva romanijska brigada, dakle, praktično je nasljednica srpskih vojnika 216. brigade bivše Jugoslovenske narodne armije, koja je već 1991. godine stala u odbranu srpskog naroda, kako na teritoriji Republike tadašnje Hrvatske, dakle u istočnoj Slavoniji, zapadnoj Slavoniji, a naravno zajedno sa njima te 1991. bili su i borci druge romanijske brigade. Borci Romanije su učestvovali u odbrani kako Iliđe Nedžarića, Novog Sarajeva, Starog Grada, Rajlovca, Ilijaša, i zajedno sa svojom braćom su pomogli da se zaštiti srpska nejač, žene, djeca i starci iza leđa boraca koji su tu bili. 287 poginulih boraca Sokolac je dao u ove dvije brigade i moram reći ovo da na teritoriji opštine Sokolac poginulo je samo 6 boraca. Ovo je veoma značajan dan za opštinu Sokolac, jer je narod sa ovih prostora dao neizmiran doprinos u proteklom ratu, poručuje načelnik opštine Milovan Bjelica. Naši borci su omogućili našim sunarodnicima iz drugih krajeva koji nisu mogli da ostanu na svojim vjekovnim ognjištima, da dođu u Sokolac. Sokolac je širom raširio ruke za svoje sunarodnike, sve ljude koji su mislili dobro državi tada, i prihvatio ih je. Posle Dejtonskog mirovnog sporazuma legendarna Romanija otvorila svoja krvava njedra i prihvatila 1000 poginulih junaka za stvaranje Republike Srpske. Stevo Kapović, otac najmlađeg poginulog borca iz opštine Sokolac, čiji je sin kao dobrovoljac stradao 1992. godine u Goraždu u 17. godini života, kaže da je svih ovih godina tuga i bol ista. Mora se priznati da tuga ostaje dok čovjek gleda očima, evo. Ali ljepota je pogledati kad imaju oni koji će da kažu svojim poštovanjem, a poštovanje je dolazak na ovo sveto mjesto gdje su njihova imena uklesana, da žrtve uzaludno nisu bile. Da su sami, da nikoga nema, onda bi bilo bolno. Nakon polaganja vijenaca uslijedila je posjeta spomen sobi u Sokocu, u kojoj se nalaze fotografije i lični predmeti 650 poginulih boraca, te prigodan kulturno-umjetnički program.